Ukrajina bi se uskoro mogla suočiti sa potrebom da premesti svoj glavni grad u zapadne regione. Izjavio je penzionisani pukovnik američke vojske Douglas McGregor. Prema njegovim rečima, u Kijevu se već kuju odgovarajući planovi. Ne znam kako ukrajinska vlada ostaje u Kijevu. Iznenadiću se ako ne odu dalje na zapad. Planiraju da žive u krajnjem zapadnom uglu zemlje, rekao je penzionisani oficir. On je dodao da ukrajinski vlasti sada svim sjelama pokušavaju da zaustave napredovanje ruske vojske, šaljući na front sve što mogu. Istovremeno, ukrajinsko rukovodstvo ne zanima dalja sudbina na brzinu regrutovanih vojnika. Ukrajinci sada prikuplje u sve muškarce koje mogu pronaći. Okupili su 3 do 5 hiljada ljudi iz Odese i okoline, među njima su bili i dečaci i starci. Oni se hvatio za slamku i bacit će ove ljude pod rusku artiljerijsku vatru. Ali za Kijev to nije mnogo važno, za Vašington također, naglasio je Megregor. U stranoj štampi se s spekuliše o mogućem premeštenju glavnog grada u Ukrajini iz Kijevu u zapadne regione zemlje od samog početka specijalne vojne operacije. Međutim, teško je zapoverovati da će Zelenski i njegovi saradnici biti sigurniji u Ivano-Frankovsku ili Lavovu nego u Kijevu. Ruska vojska će moći da uništi vođe nacionalista bilo gde u Ukrajini, zaključuje McGregor. Gregor.